Za ovih 5 mjeseci migranti na području Republike Srpske nisu značajnije ugrozili bezbjednost, a počinili su 8 krivičnih djela. Jedno razbojništvo, 2-3 teške krađe, krađe i 1 krivično djelo oduzimanja ili oštećenja tuđe stvari. Što se tiče situacije na nivou Bosne i Hercegovine, evidentirano je 8.500 migranata da su ušli u Bosnu i Hercegovinu ili 150% više u odnosu na isti period prošle godine. Najveći priliv migranata i ono što je policija Republike Srpske postupala je na području policijske uprave Bijeljina, Banja Luka, Prijedor i Gradiška. Mi i dalje ostajemo pri stavu, znači to je zaključak vlade Republike Srpske, da nema uslova i kapaciteta za smještaj migranata na području Republike Srpske. Što se tiče istrage, kad je u pitanju krijumčarenje ljudi, mi smo do sada otkrili 14 krivičnih djela krijumčarenje ljudi, podnijeli smo 14 izvještaja protiv 17 lica tužilaštva u Bosni i Hercegovini da su počinili krivična djela na štetu 80 migranata.